Gledate jutarnji program. Govorimo u narednim minutama o sportu. Naši gosti, zamjenik ministra omladine, porodice i sporta Mario Đuran i sekretar, je li tako, sekretar Fudbalskog saveza, generalni sekretar Fudbalskog saveza Republike Srpske, Ognjen Valjić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Znači, mi smo se već dogovorili, momci o sportu znaju sve. Sada ja da imam jedan čas o sportskim aktivnostima u ministarstvu i u Fudbalskom savezu. Može? Može. Evo da prvo pitamo gospodina Marija, koncesije u sportu. Šta to znači? Objasnite nam šta to donosi, neke boljitke i novine. Da, u svakom slučaju mi smo u toku prošle godine imali interes od zainteresovanih strana, potencijalnih investitora za proceduru podnošenja koncesije u sportu i mi smo se tada obratili, pošto ta koncesija u sportu nije bila predviđena zakonskim rješenjem resornog ministarstva, mi smo se obratili sa inicijativom Ministarstva energetike koji su oni uvažili naš zahtjev, te u toku prošle sedmice je bila po hitnom postupku izmjena ta zakona koja će u narednom periodu omogućiti zasnivanje koncesije u oblasti sportu. Riječ je o koncesijama koje će biti odobrene, znači svim subjektima koji imaju sportsku djelatnost, koji planiraju obavljati određenu sportsku djelatnost. Država će im, to jest Republika Srpska, će im u ovom pogledu izaći u susret da uz korištenje njihove infrastrukture, njihovih objekata, potencijalnog zemljišta, njima dozvoli određenu koncesiju na određen period koji će biti definisan koncesionim ugovorom, da obavljaju jednostavno tu djelatnost. Oni će zauzvrat plaćati Republiku Srpsku određenu koncesionu naknadu koja je vezana za godišnji prihod koji se kreće od 2 do 5%. Sigurno je ovo jedna nova stvar, jer kada uzmemo u činjenicu da investiranje u sportsku infrastrukturu je sve skuplje i skuplje. I sigurno će u narednom periodu razvoj te infrastrukture dosta zavisiti od određenih javno-privatnih partnerstava gdje se uz interes Republike Srpske, uz interes lokalne zajednice i nekog privatnog sektora možemo doći do novih sportskih objekata, novih stadiona, novih sportskih dvorana i naravno drugih sportskih objekata. Gospodine Valjiću, šta to znači u praksi? Koliko će to olakšati sportu, sportskim radnicima? Pa ovo zaista iz izlaganja kolege Đurana mogu da zaključim da ovo može samo donijeti napredak fudbalskom sportu i drugim sportovima. Ja konkretno pričam za fudbal. Mi muku mučimo sa infrastrukturom u Republici Srpskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Naši upravni organi, trenutno je na čelu oba saveza i Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, gospodin Vico Zeljković, iznalazi načine da poboljša tu infrastrukturu i u Bosni i Hercegovini, naravno i u Republici Srpskoj. Planirano je izgradnja nekoliko terena, međutim to sve bez pomoći UEFA, FIFA, naravno i Krovnog saveza iz Bosni i Hercegovine ne može donijeti neki prosperitet. Svakako ovaj zakon o koncesijama gdje se uključuju i sportske organizacije može donijeti puno. Znači, što bi uticalo na određenu rekonstrukciju, modernizaciju ili izgradnju novih terena, novih sportskih borilišta. Kolega Đuran je rekao da su to zaista velika investiciona ulaganja, tako da sigurno privlačenje određenog broja, pa da kažem i stranih investitora, može donijeti samo napredak. Kada kažete problemi u infrastrukturi sportskoj, na šta konkretno mislite? Gdje su to najveći problemi? Pa evo konkretno izgradnja stadiona, izgradnja fudbalskih terena, samih fudbalskih terena, da ne pričamo o stadionima i o tim nekim drugim stvarima. Sama izgradnja jednog fudbalskog terena je jako skupa. To je nešto što smo mi naslijedili iz prošlosti, malo se ulagalo. Zaista u proteklom periodu mi imamo nekoliko samo novoniklih stadiona, međutim svakako bi to unaprijedilo i privuklo još više fudbalskih polaznika, još više učesnika u fudbalskom sportu. A znamo da ih je u fudbalu trenutno najviše od svih sportskih organizacija. Je li to istina zaista da u fudbalu ima najviše polaznika i da se fudbal i dalje najviše voli i gleda? Pa sigurno to, kao što kažu, najvažnija sporedna stvar na svijetu. Mi u Fudbalskom savezu Republike Srpske imamo preko 20.000 samo registrovanih igrača. Da vam ne pričamo
ostalim strukturama koje idu uz fudbal, indirektno koje je sve povezan sa fudbalskim sportom, brojka sigurno doseže preko 100.000 učesnika. Lijepo. Lijepo. Znači, lopta se ganja po terenima, iako ih nisu odgovarajući, nema, vi nađete prostor da se fudbal uvijek tako igra. Tako je, pa čak i ispred zgrade. Ispred zgrade. Pa tako sve počinje, zar tako ne? Je, tako. Naravno. A, gospodine Đuran, 20 godina, ako se ne varam, nije bio donesen zakon o sportu novi. Je li tako? Evo, to se dogodilo prošle godine. Zaista novine donose pomake. I da nam kažete šta je to u stvari najviše promijenjeno, gdje tu najviše škripi i kakav je to u stvari pravilnik o zakonu u sportu kada je riječ o tim strogim, odnosno definisanim pravilima i šta to znači za sportske radnike? Da, od 2002. Ovo je prvi naredni zakon o sportu. On je 1.1. tekuće godine stupio na snagu. Donio je niz novina. Od moguće transformacije sportske organizacije u sportska privredna društva do uređivanja određenih sistematskih pregleda, do definisanja licenciranja trenerskog kadra, do postrožavanja određenih uslova ko može raditi sa djecom sa mlađim od 14 godina. Mi smo nakon tog perioda od 1.1. krenuli sa donošenjem podzakonskih akata. Prvo su naravno tu bili određeni novi pravilnik o sportskom registru, o ispunjenosti uslova za obavljanje sportske djelatnosti, pravilnik o finansiranju. Sada trenutno radimo na tome da postrožimo licenciranje trenerskog kadra. Trenutno izradi pravilnik o nomenklaturi sportskih zanimanja i zvanja koje će definisati koja su to sportska zanimanja i zvanja u sportu. Te će nakon toga biti definisano ko to može raditi, na primjer, trenerski posao. Ko može trenirati djecu ispod 14 godina, ko može raditi sa seniorima. Naravno da se sportski savezi ne shvataju ovo kao neki udarac na njih. Oni su maksimalno uključeni u proceduru toga svega. Mi želimo znači da zajedno sa akreditovanim visokoškolskim ustanovama iz Republike Srpske da to uradimo na najbolji mogući način. Omogućit ćemo znači i trenerskom kadru koji ima fakultetsko obrazovanje iz oblasti sporta da rade svoj posao i da njihov posao bude i struka da bude priznata, ali ćemo omogućiti i da određenom trenerskom kadru koji već rade i koji žele raditi, a nemaju fakultet iz oblasti sporta, da se doedukuju, doškoluju u što kraćem periodu i nakon toga će im njihov granski savez izdati odgovarajuću licencu. Naravno, savez će prilikom izdavanja licence voditi računa o tome da li je lice osuđivano iz neke oblasti, ili tako reći, kako se već da se izrazim, koja nije u skladu sa radom sa djecom, na primjer, i voći će određene druge kriterijume imati ko to zaslužuje trenersku licencu i ko može obavljati trenerski posao. Naravno, za one trenere koji nemaju određeno znanje iz pedagogije, iz anatomije tijela, sigurno ćemo dati dodatno saznanje u saradnji sa već spomenutim visokoškolskim ustanovama da i oni imaju određeno znanje te da mogu raditi sa djecom ispod 14 godina. Da. Gospodine Valjiću, koliko su vam ova pravila pomogla u poslu? Dakle, ima li svaštarenja kada je riječ o ovom trenerskom i uopšte tom dijelu kada je riječ o sportu? Pa evo, konkretno ova dva pravilnika će definitivno donijeti propise šta je sve moguće, koje je moguće kao učesnik, odnosno kao sportski stručnjak, odnosno stručnjak u sportu. To će se svakako odraziti na jedan broj ljudi koji nemaju potrebne kvalifikacije. Međutim, vjerujte, pa imaće mogućnost do edukacije, odnosno stručnog usavršavanja, da li kroz visokoškolske ustanove ili kroz postupak licenciranja u nadležnom sportskom savezu. Kako se moglo uopšte desiti da ljudi koji nisu licencirani obavljaju tako odgovoran posao sa našim najmlađima? Oni su, dakle, najbitnija karika u našem društvu. Jasno. Pa neću da se obazirem ni na kog, neću nikog da konkretno prozovem. Naravno. Međutim, imate pojedinih organizacija sportskih koji se jednostavno nekom se javi neka ideja, idem da radim sa mladim, okupim određen broj ljudi, ispričam neku priču kako je to dobro za njihovo zdravlje. Međutim, bez, kao što je Mario naglasio, bez potrebnih kvalifikacija u smislu pedagoškog rada, anatomije, metodike rada i tako dalje.
Ovo je što se tiče fudbalskog sporta. Mi konkretno ćemo imati vjerovatno najmanje reperkusije na naše kadrove, pošto Fudbalski savez Republike Srpske opet kroz monitoring UEFA, odnosno Evropske fudbalske asocijacije, već obavlja licenciranja i zaista su kruta pravila kada je u pitanju sam dolazak, odnosno mogućnost apliciranja za sticanje određene licencije. Dakle, ova pravila će urediti zaista ovu oblast. Sigurno da moramo težiti tome. Naravno, ovi pravilnici kada budu doneseni s aspekta saveza i s aspekta visokoškolskih ustanova, oni govore o nečemu idealnom. Ali sigurno ćemo u određenom periodu doprinijeti svi da to stvarno zaživi najviše zbog djece, najviše zbog najmlađih, najviše zbog onih ispod 18, 16 i 14 godina. U proteklom periodu smo stvarno imali, ovdje ističem, Fudbalski savez ima u toj oblasti radi jako, jako dobar posao. Ali imate određene saveze koji su stvarno zanemarili taj aspekt djelovanja. Jednostavno se u prethodnom periodu nije vodilo računa o tome i jednostavno određene osobe kojima nije mjesto u sportu su radile određene poslove za koje nemaju adekvatno znanje. Da, kakav, evo kad pominjemo naše najmlađe uopšte, kakvo je stanje u školskom i univerzitetskom sportu, kada je riječ i o sportskim objektima i uopšte kako je uređeno? Kada je riječ o prvo da pređem na sportske objekte. Sportski objekti su uglavnom u nadležnosti Ministarstva prosvjete. I mi tu kao Ministarstvo sporta gledamo da stvarno školama pomognemo kako god i umijemo. Imamo određena sredstva koja dajemo školama, nisu velika, ali sigurno im znači u tom trenutku. Ali zato su velike ili tako kazne za uočene nepravilnosti? U prethodnom periodu smo dosta toga radili i na dodjeli opremi najviše osnovnim školama. Kada je riječ o školskom sportu, mi iz godine doživljavamo jednu ekspanziju. Mi imamo, Republika Srpska ima sistem školskog sporta koji se zove Male olimpijske igre. U prethodnom periodu smo nastupali na određenim međunarodnim smotrama u okviru Svjetske federacije za školski sport. Sada imamo jednu novinu. U petak ćemo postati punopravan član, baš kao Republika Srpska u Evropskoj federaciji. Preduhitrili ste me, to sam vas htjela pitati. Putujete u Beograd, je li tako? Da, da. Neposredno posle naše gostovanje. Da, da, da. Dobro, evo, vidite, mi ostajemo u studiju, ali mi smo putovali u Moskvu malo prije, u Prijedor, u cijelom Republikom Srpskom. Vi morate u Beograd, znači da se mučite, a mi smo to sve obišli iz naših studija. Daleki je put. Dakle, šta ćete to konkretno dogovoriti u Beogradu? Konkretno ćemo postati punopravan član Evropske asocijacije. Nama je to značajno iz dijela da nam kao Republici Srpskoj dozvoljava izlazak u svijetu. Znači, imamo pravo nastupa na međunarodnim određenim takmičenjima po zastavom, u dresu i pod himnom Republike Srpske. Također, za narednu godinu se nadamo, istakli smo kandidaturu za organizaciju Evropskog prvenstva u školskom sportu u odbojci. Nadamo se da će u petak to biti finalizirano, nadam se da će biti odobreno i da ćemo sigurno u Republiku Srpsku naredne godine donijeti jedan dobar i jedan novi događaj, kako bi se mi jednostavno pokazali kao dobri domaćini, a kao ozbiljna vlada u smislu organizacije tog događaja. Znači, ti događaji se organizuju pod najvišim normama i sigurno gostoprimstvo za 30 drugih država sigurno znači nam dosta u vidu nekog promotivnog plana na međunarodnom nivou. Naravno. Gospodine Valjiću, koliko je sama ova činjenica da će se moći nastupati pod himnom i zastavom Republike Srpske motiviše sportiste? To je nešto što je ključno, je li tako, taj osjećaj pripadnosti i pod nacionalnom zastavom? Tako je. Pa mi u Fudbalskom savezu Republike Srpske svake godine organizujemo mnogobrojne kampove, selektiranja najmlađih fudbalera koji zaista nastupaju na određenim turnirima pod zastavom, himnom i dresom Republike Srpske, na što smo mi posebno ponosni. Ta dječica najmlađa se zaista osjećaju prelijepo kad su dio jedne reprezentacije. Mi je zovemo tako i to zaista jeste. Svakako će ova dozvola za organizaciju određenih, da kažem, takmičenja biti još bolja, tako da ćemo i mi
donijeće neki prosperitet i za tu našu reprezentaciju gdje ćemo mi biti u mogućnosti također da organizujemo pojedine turnire, takmičenja u okviru nekih evropskih organizacija. Naravno. Kakva je budućnost sporta, ne samo fudbala, ovdje kod nas u Republici Srpskoj prema vašim procjenama? Pa sve više i više ljudi je uključeno u sport. Naravno, svi jednostavno shvataju značaj bavljenja sportom i to je jednostavno, da kažem, i neki svjetski evropski trend da se i mladi i stari bave sportom, na što smo mi posebno ponosni i što nas raduje. Nadamo se sve većem i većem broju učesnika, pogotovo fudbalskog sporta. Pretpostavljam da ste aktivni u fudbalskom savezu, da omasovite što više, dakle, kako se to kaže, i tribine, i stadione, da budemo svi učesnici na neki način. Pa jednostavno svaki novi uspjeh drage nam reprezentacije, bila to Bosna i Hercegovina ili recimo Srbija, konkretno posljednjim plasmanom na svjetsko prvenstvo u Kataru, raduje te... Kako su vam prognoze? Pa pozitivne su prognoze. To svakako raduje i privlači određen broj novih polaznika. Ljudi se vraćaju na sportske terene. Imali smo fudbalski klub Borac, evo nam ga tu u susjedstvu. Mi smo jednostavno kroz evropska takmičenja, učešće u Ligi šampiona, privuklo je, vratilo je veliki broj navijača i vladala je jednostavno jedna euforija u Banja Luci. Ja želim da se to dešava širom Republike Srpske, da imamo što više uspješnih kolektiva. Naravno, svi se tome nadamo i težimo. Ja znam da fudbaleri nehaju za vrijeme, igrate po snijegu, kiši, ništa vam ne može, vremenske neprilike ne utiču kada je volja čvrsta i noge brze. To vam želim. Hvala. Čvrstu volju i čvrste i brze noge. Hvala. Vama, gospodine Đuran, želim srećen put do Beograda. Želim vam uspješne pregovore, a rekla sam i pitala o ovom vremenu, jer ćemo nakon našeg gostovanja i ove zanimljive priče i korisne za naše gledaoce, pogotovo sportiste, o vremenskoj prognozi. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Hvala vama.